Ako ne bude poboljšanja standarda i kvaliteta života, u Republici Srpskoj u narednom periodu može doći do drastičnog smanjenja broja stanovnika. Mladi sve više odlaze iz Srpske u potrazi za boljim poslom, što za posljedicu ima i sve veći pad nataliteta. Nemogućnost zaposlenja ključni je razlog odlaska ljudi, posebno mladih iz Republike Srpske. Zbog toga se većina sve rijeđe odlučuje za brak i proširenje porodice, a mnogi su prisiljeni da rade na crno. Glavni razlog ima ih jedan mali milion. Vjerovatno je to sad nedostatak posla, nedostatak zapošljivosti, siva ekonomija, zdravstvo. Pa čitav sistem nam je urušen, tako da vjerujem da ljudi traže bolji život. Isti razlozi koji prije 35 godina kad sam ja otišao, ekonomska situacija. Samo to. Ovdje se lijepo živi, samo što je teško zaraditi. Trebaju umjesto da pošto rade neke zgrade, trebaju da otvaraju neke dobre firme, fabrike, da zapošljavaju mladi, da ne idu odavde. U društvu vlada kriza morala koja za sobom vuče nezadovoljstvo i apatiju. Imamo pojavu jako velike egzistencije, odnosno ugroženosti egzistencije. Mi smo jedno društvo koje unazad 30 godina zapravo je u velikom problemu, odnosno u regresiji. Nikako nismo u progresiji, a to znači da se ne bavimo edukacijom, obrazovanjem, kvalitetnim vremenom, razgovorom o putovanjima, o umjetnosti itd. Mi se stvarno borimo za opstanak. I kada smo stalno u tom modu preživljavanja, onda je potpuno normalno da to vuče i neke probleme u mentalnom zdravlju, kao što je depresija, apatija, anksioznost itd. Da bi se otrgli od ovih stanja, ljudi idu linijom manjeg otpora, odnosno preko granice. Kofere svaki dan pakuju pojedinci, ali i kompletne porodice. Kao rezultat, od 2002. godine prirodni priraštaj u Republici Srpskoj je negativan. Svake godine više ljudi umre nego što se rodi djece. Da bi se stanje popravilo, kvalitet života je ključan. Treba nam, dakle, obrazovanje, zdravstvo, obrazovani ljudi, zdravstvo i veća produktivnost. Sad posmatramo stanovništvo njegovo kroz prizmu ekonomije i ekonomskog rasta. To se mora odraziti, dakle, prije svega preko produktivnosti, a obrazovani ljudi imaju veću produktivnost. Rješenja ima, ali samo uz političku volju. Ja mislim da Republika Srpska ima svoju razvojnu šansu i da u nekom srednjem roku, dakle nekih 5 do 7 godina, može preokrenuti trendove tako da ne da se vraćaju samo ljudi koji su otišli odavde, nego i neki drugi ljudi, ako i nisu primarno ova nisko kvalifikovana radna snaga, nego i da recimo gradovi poput Banja Luke mogu biti, imaju komparativne prednosti u smislu da postaju svjetski regionalni univerzitetski centri, da izvodimo studijske programe na stranim jezicima jer imamo komparativnu prednost niskih troškova života koji su značajno više u zemljama Evropske unije. Hoće li se pristupiti otklanjanju problema u zdravstvu, obrazovanju i ekonomiji koji decenijama tjeraju ljude iz Republike Srpske, zavisi od naroda koji će izbor za promjenu imati u oktobru.